U školama je već poznat raspored dolaska učenika prvog dana nove školske godine. Sretno i učenicima, i nastavnicima, a i roditeljima. U Maglaju trenutno 10 osoba zaraženih koronavirusom, nagli skok za samo 10 dana. Ipak, zdravstveni radnici kažu, nije u pitanju Delta soj. U organizaciji Crvenog križa Maglaj danas prikupljeno 36 doza krvi. Nesvakidašnja saobraćajna nesreća, kamion zaglavio na benzinskoj pumpi u Moševcu. Gledate reporter TVM. Dobroveče. U osnovnim i srednjim školama već su utvrdili raspored dolaska učenika prvog dana školske godine u školskoj 2021/22. godini. Tako u osnovnoj školi Novi Šeher prva smjena počinje u 7:30, međusmjena u 9:10. U područnoj školi Čobe Kopice prva smjena počinje od 8, druga od 12:30. U prvoj osnovnoj školi u matičnoj školi prva smjena je od 7, odnosno 7:30, zavisno od razreda, a druga smjena od 13:00. U Kosoviće nastava početi u 7:30, u Moševcu od 8, u Ravnoj i Jablanici u 8:00. Za samo 10 dana broj novozaraženih koronavirusom na području naše općine zabrinjavajuće porastao. Naime, 17. augusta bilo je svega 2 lica pozitivno na COVID-19, dok je sa današnjim danom taj broj iznosio 10. Iako se delta varijanta koronavirusa u Evropi proširila u velikoj mjeri i dominantan je u mnogim državama Evropske unije, u Bosni i Hercegovini od početka jula do danas nije registrovan nijedan slučaj vrlo zaraznog i opasnijeg oblika bolesti COVID-19. Iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine potvrdili su da im nisu prijavljeni novi rezultati sekvencioniranja nakon jula, te su napomenuli da su u ovom BH entitetu od početka pandemije do 23. augusta od COVID-19 oboljele 137.653 osobe, dok je od posljedica 5.570 osoba preminulo. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske također su potvrdili da za sad nemaju potvrđenu delta varijantu u tom BH entitetu, ali da se trenutno bilježi postepen porast broja novooboljelih i hospitaliziranih. Evropska agencija za lijekove i Evropski centar za prevenciju i kontrolu bolesti u izvještaju objavljenom krajem jula ocijenili su da će delta varijanta koronavirusa do kraja augusta predstavljati 90% svih virusa koji cirkulišu u Evropskoj uniji. Zdravstveni osiguranici u Zeničko-Dobojskom kantonu koji su vakcinisani nekom od vakcina za suzbijanje infekcije COVID-19 sada mogu potpuno besplatno dobiti potvrdu o vakcinaciji i u elektronskom obliku. Potvrdio je to za FENU direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja našeg kantona Omer Škaljo. Na akciji dobrovoljnog darivanja krvi koji je organizovao Crveni križ općine Maglaj za potrebe kantonalne bolnice Zenica od prijavljenih 43 davaoca, uspješno je prikupljeno 36 doza krvi. Ovim putem iz Crvenog križa Maglaj zahvaljuju se svima koji su darovali ovu dragocjenu tečnost. 37. svečana sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona zakazana je za 30. augusta početkom u 11:00. Da podsjetimo, 29. august se u cijelom kantonu obilježava kao dan Zeničko-Dobojskog kantona, a tog dana je napisana Povelja Kulina Bana, jedan od najvažnijih dokumenata iz bosansko-hercegovačke historije. I ne samo da je najstariji pisani dokument iz Bosne, nego je i najstariji sačuvani pisani dokument iz regije. Napisana je na starobosanskom narodnom jeziku i bosanskim pismom Bosančicom. Na svečanoj sjednici Skupštine planiran je sljedeći protokol: intoniranje himne Bosne i Hercegovine, uvodno obraćanje predsjedavajućeg Skupštine, odavanje počasti žrtvama rata, prigodan govor premijera kantona, dodjela javnih priznanja Zeničko-Dobojskog kantona, dodjela plakete Zedo kantona, dodjela plakete Zeničko-Dobojskog kantona doktoru Edinu Berberoviću, zatim primarius doktorici Eldiri Hadžić i Dervišu Kovačeviću, a potom će uslijediti umjetnički program.
Kako smo već i najavili, maglijski romantičari večeras o 19 sati igraju još jednu prijateljsku utakmicu, ovaj put sa ekipom rukometnog kluba Gradačac. Evo najave i nogometnih susreta. Ovog vikenda igraće se utakmice treće kola Prve lige Federacije. Sutra, 28. augusta, Bosanski fudbalski klub Zimbau na gradskom stadionu u Maglaju dočekuje ekipu nogometnog kluba Zvijezda Gradačac. Utakmica se igra od 17 sati. Cijena ulaznice je 5 konvertibilnih maraka, a za žene i djecu do 12 godina ulaz je besplatan. Nema izgovora, Natron nas treba, svi na stadion, kažu najvatreniji navijači nogometnog kluba Natron. U okviru druge lige Centar, Natron će u nedjelju od 17 sati ugostiti ekipu nogometnog kluba Kolina iz Ustikoline. Moševac u subotu igra u gostima sa ekipom fudbalskog kluba Borac. U subotu i nedjelju na rasporedu su utakmice prvog kola kantonalne nogometne lige. Nogometaši Novog Šehera prvu utakmicu igraju u nedjelju od 17 sati u gostima na Usori sa ekipom Proletera. Evo toliko za večeras u informativnoj emisiji Maglijske televizije. Ugodan vam nastavak večeri i dani predstojećeg vikenda. Do gledanja. Sinoć oko 20 sati u Željezničkoj ulici izvršena je teška krađa u kuću vlasništvo lica HF, kojom prilikom je otuđen određen iznos novca, 2 zlatne naušnice, ručni sat i 2 zlatna prstena. Izvršen je uviđaj od strane istražitelja policijske stanice Maglaj. Na području Moševca dogodila se neobična saobraćajna nezgoda. Naime, teretni kamion zakačio je za krov benzinske pumpe. Pričinjena je materijalna šteta, povrijeđenih nije bilo. Jučer u 15 sati i 45 minuta na magistralnom putu M17 u mjestu Donja Golubinja dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva teretna i jedno putničko motorno vozilo u kojem je vozač tom prilikom zadobio teške tjelesne povrede konstatovane u kantonalnoj bolnici Zenica. Pored ove dogodilo se još 7 saobraćajnih nezgoda u kojima su 3 lica lakše povrijeđena, a na vozilima je pričinjena materijalna šteta. U Bingu vikenda traje 4 dana. Šljive kilogram, marku 50. Pileća posebna ekstra, perutnina Ptuj, BH 2,95. Somborska feta Prezident, fantastičnih 2,30. Sok Bingo Fruktal, nevjerovatnih 1,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u našoj zemlji prevladavalo pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Dnevna temperatura kretala se između 14 i 20 na jugu zemlje do 27 stepeni. Jutarnja u Maglaju iznosila je 14, a dnevna svega 16 stepeni. Sutra će biti oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Intenzivnije padovine očekuju se u zapadnim, sjeverozapadnim područjima Bosne te u Hercegovini, gdje je očekivana količina padovina između 30 i 60 litara, lokalno do 80 litara po kvadratnom metru. U ostatku zemlje od 5 do 15, lokalno do 20 litara kiše po kvadratnom metru. Vjetar će biti slab do umjeren u Bosni sjeverni i sjeveroistočni u Hercegovini jugozapadnog pravca. Jutarnja temperatura od 10 do 16, na jugu do 21, dnevna između 13 i 19, na jugu zemlje do 24 stepena. Danas su preovladavale relativno nepovoljne biometeorološke prilike u većem dijelu zemlje. Povećana naoblaka uz padavine ponajviše djeluje na loše raspoloženje. Moguće su i poteškoće kod hroničnih bolesnika i meteoropata. Thank you.
Na putu Tuzla-Kalesija zbog radova u tunelu Čaklovići saobraćaj se obustavlja od 22 do 6 sati i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunela iz smjera Kalesije obilaznicom oko tunela, dok se teretna vozila i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Na graničnim prijelazima Bosanski Brod i Bosanska Gradiška pojačana je frekvencija vozila u oba smjera, dok je na graničnom prijelazu Gradina kolona vozila na izlazu iz zemlje. Na ostalim graničnim prijelazima promet vozila povremeno je pojačan. Iako su u većem dijelu zemlje loši vremenski uslovi, saobraćajna situacija je dobra, frekvencija vozila pojačana. Posebno frekventan saobraćaj u poslijepodnevnim i večernjim satima. Na dionicama u višim planinskim predjelima magla i niska oblačnost smanjuju vidljivost, a zbog kiše kolovoz je u većem dijelu zemlje mokar i klizav. Izbiham kapeluju na vozače da voze maksimalno oprezno i da obavezno drže odstojanje između vozila. Želimo vam sretan put i ugodnu i sigurnu vožnju. Roman Grad Siniše Šijakovića je bosanski triler koji nam priča o jednom malom gradu u Bosni i Hercegovini u kojem na vidjelo počnu izlaziti svi prljavi poslovi lokalne elite. Inspektor Kovač, koji je nadležan za istragu, osim moralnih vrijednosti grada u kojem živi, veoma brzo se susreće i sa sopstvenim moralom. Roman prikazuje stvarnost svakog malog grada u Bosni i Hercegovini i bližoj regiji. Prikazuje jedan od mogućih raspleta sveopšte krize morala i dilema običnog čovjeka u današnje vrijeme. Bingu vikenda traje 4 dana. Šljive kilogram, marku 50. Pileća posebna ekstra, perutnina Ptuj, BH 2,95. Somborska feta prezident, fantastičnih 2,30. Sok Bingo Fruktal, nevjerovatnih 1,95. Bingo, kralj dobrih cijena.